Hvaljen Isus i Marija, dragi mali prijatelji. Evo nas ponovno natrag. Nastavljamo s projektom Ostani doma i slušaj biblijske priče za male u velikome tjednu. Danas imamo samo jednu priču, ali je ima. Zove se Na Maslinskoj gori. Pa idemo. Nakon što su zajedno otpjevali hvalospjeve, izađu i upute se prema Maslinskoj gori. Dok su hodali, Isus im reče: svi ćete me se odreći i ostaviti me sama. Čak i ako svi drugi to naprave, ja to neću učiniti. Neću te se odreći čak ni po cijenu života, reče silovito Petar. Isus mu odgovori: upravo ćeš me ti, Petre, noćas 3 put zatajiti, prije nego što pijetao zapjeva. Kada su stigli do mjesta zvana Getsemani, Isus reče apostolima: sjednite ovdje dok se ja pomolim. Zatim, osjećajući da ga obuzima tjeskoba, upita Petra, Ivana i Jakova da pođu s njim. Ostanite budni sa mnom. Duša mi je nasmrt žalosna. Želim da mi budete blizu. Udalji se malo od njih i pada licem prema zemlji moleći: Oče, molim te, odmakni ovu kušnju od mene. Ali neka ne bude moja volja, nego tvoja volja. Zatim ode do svojih prijatelja i pronađe ih kako spavaju. Gurne Petra: zašto spavaš? Zar ne možeš ostati budan 1 sat sa mnom? I vi se pomolite, pripremite se. Ponovno se od njih udalji da se pomoli ocu, a kada se vratio, opet ih je pronašao kako spavaju. Ostavio ih je tako. A kada se 3. put vratio, reče im: samo spavajte i počivajte. Gotovo je. Dođe čas. Stiže onaj koji će me izdati. Dok je to govorio, ususret mu je dolazila skupina naoružanih ljudi, osvjetljujući put bakljama. S njima je bio i Juda, koji im reče: onaj kojega poljubim, taj je, njega uhitite. Približi se Isusu i reče mu: zdravo, učitelju. I poljubi ga. Isus odgovori: prijatelju, poljupce me izdaješ. Ubrzo naoružani ljudi zgrabe Isusa. Petar na to odgovori nasiljem, izvuče svoj mač, udari slugu velikog svećenika i odsječe mu uho. Isus mu reče: dosta je. Dotakne sluginu ranu i ona zacijeli. Zatim pođe s njima. Tada ga svi napuste i pobjegnu. Toliko za danas. Ostanite doma, crtajte, pišite, stvarajte, a mi se, ako Bog da, vidimo sutra.